Nakon punih 19 godina 1. novembra sastaće se veliki gradski rivali Vojvodina i RFK Novi Sad 1921. i to u meču 16. finala Kupa Srbije. Iako je RFK Novi Sad 1921. nominalno domaćin kao tim iz nepovlašćenog dela šešira na žrebu, zbog rekonstrukcije stadiona na Detelinari utakmica će biti odigrana na stadionu Karađorđe. Ovaj susret je i humanitarnog karaktera jer će sav prihod od prodaje karata biti uplaćen za lečenje četvorogodišnje Zare u Rukalo, koja ima dijagnozu retke bolesti, sindrom kratkog creva, a uz to i cerebralnu paralizu. Za Zarino lečenje neophodna su dodatna novčana sredstva za skupe fizikalne tretmane, operaciju u inostranstvu i ostale terapije. Utakmica RFK Novi Sad 1921. Vojvodina na programu je u srijedu od 19 časova.